Tokom mjeseca februara su u osnovnoj školi Dimitrije Tucović počele prve aktivnosti u okviru projekta Svaka limenka se računa. Raspisani su likovni i literarni konkursi, a u okviru ekološke sekcije na Zlatiboru i Čajetini su realizovane prve radionice o značaju reciklaže limenki i načinu njihovog pravilnog odlaganja. Bavili smo se raznim aktivnostima u cilju očuvanja zaštite životne sredine i u stvari sticanju nekih znanja, tako da smo preduzeli neke edukativne aktivnosti za učenike osmog razreda. Oni će biti uključeni u vršnjačku edukaciju. Prošli su obuku kod mene da učestvuju u toj radionici Svaka limenka se računa, a onda će oni, odnosno realizovali su edukaciju učenika od 5. do 8. razreda. Sada u narednom periodu učenici od 5. do 8. razreda ponovo idu kod učenika od 1. do 4. razreda njihovih učitelja gdje će da realizuju te radionice. Određen je dan u nedelji kada će učenici donositi limenke od kuće. Prezentacija sa radionice je postavljena na Google učionicu ekološke sekcije gdje mogu da je pogledaju i ostali učenici. Istovremeno se radi na još jednom projektu. Drugi projekat je energetska efikasnost. Mi smo raspisali konkurs i likovni i literarni vezano i za limenke i za energetsku efikasnost. To traje do kraja februara. 5. marta je svjetski dan energetske efikasnosti. Planiramo da održimo Savez za održivi razvoj edukaciju gdje ćemo malo da pomenemo značaj tog datuma. Znate da u martu već svake godine učestvujemo u akciji Sad za našu planetu. Imamo ideju da neki učitelji i nastavnici sa svojim učenicima snime neke filmove vezano za energetsku efikasnost kao što smo radili prethodnih godina. Mnogo ideja, kaže profesorka Zorica Milosavljević, kao i dobre volje za njihovo ostvarivanje. Podstrek deci za učešće na konkursu jesu i nagrade koje će dobiti, ali je pre svega važna spoznaja koliko je njihova uloga kao članova lokalne zajednice bitna u procesu očuvanja životne sredine.